počeli su razgovori koji su evo trajali od, zapravo od 2009. 10. do danas. Međutim, oni su napravili tu gestu i odlučili su zapravo vratiti taj križ u Hrvatsku, tako da mi je jako drago da su ovdje i predstavnici obitelji Lija i gradonačelnik grada La Spezia i predstavnik karabinjera, dakle svih onih koji su zajedno sa našim službama u ministarstvu, sa policijom, sa veleposlanstvom našim u Rimu i naravno Franjevcima i svim stručnjacima koji su bili uključeni, radili na tome da se ovaj križ vrati. Can you, did he tell you about that? Can you describe that period? Well, I was really a child. I was 10 years old at that time, so I'm not sure about all the details, but this cross was in our house for many years until the museum was opened. Godine potvrđuje iz samostanske riznice. Ovaj svečani čin rezultat je koordinacijskog djelovanja poslanstva Republike Hrvatske u Talijanskoj Republici, Ministarstva kulture i medija, Ministarstva unutarnjih poslova i talijanskih institucija na nacionalnoj i lokalnoj razini. Forniamo una collaborazione tra tutti gli stati del mondo che ci chiedono una cooperazione su tutto quello che è la protezione dei beni culturali. E io voglio chiudere dicendo questo, mi auguro che questa giornata, caro signor Ministro, possa essere proprio l'inizio di una fattiva collaborazione tra due paesi